U Dobojskoj kasarni Vojvode Radomir Putnik smještena je komanda logistike i artiljerijski bataljon 6. pešadijske brigade. Ovaj objekat dugi niz godina muku muči sa grijanjem. Kotlovnica i sistem grijanja izgrađeni su prije 66 godina. Od energenata se koristi mazot koji je znatno skuplji u poređenju sa ostalim energentima. Sistem grijanja je dotrajao zbog čega se gubi i na energiji. 30% sigurno gubimo na dnevnom nivou, znači što se para pušta, izlazi voda što je... Izlazi to sve tako. Drugačiji sistem grijanja bi dosta bio efikasniji zato što je na uštedi energenata. Znači mi koristimo ovdje lako ložu ulje koje je dosta na cijeni, a ovako bi možda sa drugim energentima i toplom vodom išli i efikasnije bi bilo i sve u svemu bilo bi lakše. Ali ovo je za vrijeme bivše Jugoslavije rađeno. Tad je takav sistem bio u INA. Tokom zime vojnicima nije lako. Loži se od ponedjeljka do petka, ali ne i vikendom. Uslovi su teški, priznaje vojnik Ahmed Forto koji ovdje boravi 2 godine. Treba zimska oprema, vojna oprema koju posjedujemo, dugih rukava, ispod uniforme sve nam treba da bi izvršavao svoje zadatke. Rješenje je priključenje objekta na gradsko grijanje. Postoje obećanja od vlade Njemačke da će donirati 400.000 konvertibilnih maraka, polovinu sredstava potrebnih za priključenje kasarne na gradsko grijanje Dobojske toplane, dok bi polovinu sredstava obezbijedilo Ministarstvo odbrane BiH. Sama činjenica 66 godina da je stara kotlovnica i kotlovi, oni su toliko zastarili da više nema ni rezervnih dijelova da se oni mogu održavati. Održavanje takvog jednog sistema i nabavka otprilike 120 tona lož ulja je negdje oko pola miliona maraka godišnje nas košta grijanje. Ovom investicijom koja je negdje vrijednosti 800.000 maraka, ona bi se isplatila u naredne 2 godine i mi bismo znači imali ovdje osigurano grijanje i značajno bi znači smanjili ekološko zagađenje zraka u području grada Doboja. Sa grijanjem nemaju problema u kasarni 3. maj koja se nalazi u dobojskom naselju Bare, imaju svoje grijanje, griju se na drva i ugalj. U ovoj kasarni uništava se municija oružanih snaga BiH koja je proglašena nestabilnom, godišnje se uništi oko 60 tona municije. Najčešće je zastarjela, dotrajala artiljerijska municija. Uh-huh. Razne mine, granate, artiljerijski projektili i ostalo. I ima nešto manjoj količini, ona je manje opasna, je streljačka municija. Dan oružanih snaga BiH u kasarni u Doboju obilježen je svečanim postrojavanjem i dodjelom pohvala i nagrada vojnicima.